Za onu grupu pacijenata koje treba da lečimo, nameće se suštinsko pitanje odabira najadekvatnijeg ili najoptimalnijeg tipa lečenja. U tom odabiru moramo da obratimo pažnju na mnoge faktore. Pre svega bitna je starost bolesnika. Drugi parametar koji je za nas veoma bitan, to su pridružene bolesti. Mi ih zovemo pridruženi komorbiditeti, jer svakako radi se o staroj populaciji pacijenata koji najčešće imaju jednu ili više pridruženih bolesti. To nas dosta limitira u odabiru agresivnog vida lečenja hronične limfocitne leukemije. Svakako, najnovije preporuke za lečenje hronične limfocitne leukemije navode da pre samog početka primjene antineoplastične terapije treba uraditi određene citogenetske analize kojim se detektuju određene promjene na hromozomima kao što su delecija 17P i mutacije jednog P53 proteina. Sve ovo navedeno utiče na odabir terapijskog režima. Oni pacijenti koji nemaju promjene u ove citogenetske promjene i leče se uglavnom primjenom imunohemoterapije. Šta to praktično znači? Imunohemoterapija je termin koji podrazumeva kombinaciju monoklonskih antitela koja se specifično vezuju za ciljne molekule koji se nalaze na leukemijskim ćelijama. A ona hemoterapija to podrazumeva primjenu kombinacije citostatika koji neselektivno deluju na leukemijske ćelije, ali ne samo na njih, nego deluju nekad i na zdrave ćelije, što je najčešći razlog za komplikacije koje mogu da nastanu tokom primjene hemoterapije. Pacijenti koji imaju ove hromozomske promjene, kao što su delecija 17P i mutacija P53, pored imunohemoterapije, treba da se leče, odnosno preporuke kažu da treba da se leče i primjenom nekih novih, takozvanih malih molekula, koji deluju na potpuno jasno definisane signalne puteve koji održavaju leukemijske ćelije u životu. I konačno, postoji jedna mala populacija pacijenata, relativno mlađih, bez komorbiditeta, kod kojih se u lečenju primenjuje i alogena transplantacija matičnih ćelija hematopoezije.